vrhunski trener, klub i velika ljubav prema sportu koji se baviš. Rođen je 2007. u Sjenici, od pete godine počeo sa treninzima. Učesnik na mnogim takmičenjima, državnim prvenstvima, međunarodnim turnirima. Sa 6 godina zaredom je šampion države, reprezentativa Srbije. Kao reprezentativac je postao šampion Balkana, Evrope i vice šampion svijeta. U svojoj mlađoj kategoriji osvojio je ukupno 4 svjetske medalje. Na prvenstvu svijeta u Češkoj, Imran Zenović osvaja za reprezentaciju. Ali i svom gradu. Sportista 2022. Imran Zenović. Svoj sport i grad i državu i to. I ja sam da ću nastaviti u budućnosti da predstavljam sebe i grad i državu. Jesam na puno sport, ali svaki dan treniram jedan karat, jedan dan fizičku spremnost i tako. Pa jesam, ja sam znao javila se prije 9-10 godina. Ono, kad se naviknuješ, ništa nije teško, ali ima ponekad i dana kad se izlazi, ima i dana kad se ono, naporno trenira i treba se spremamo za takmičenje i dalje. Učio sam na ovaj svjetska, evropska, balkanska, međunarodna, internacionalna takmičenja i osvojao sam dosta i tih medalja na tim takmičenjima. Najdraža mi je ova, skoro što sam osvojio drugo mjesto, a i drago sam takmičenje u Moldaviji kad sam bio mlađi, da sam osvojio treće mjesto u Moldaviji. I mojeg oca imam i Rafaela Gajeva, on isto ono, je osvojio preko 10 puta svjetska prvenstva i sad je u karate kombatu, tako da... A ponekad volim ovo sa društvo da igram futbol i to, ali redko. Volim karate za to što u karate ima ono, mnogo više udaraca i rukom i nogom od ostalih sportova. Preko 200 udaraca ima i volim što u karate ima ono, što su svi sportovi u jednom sportu. Karate ima sve sportove, bukvalno. Kad uđem na tatami, kad sam na tatami, izgubim bukvalno svako mišljenje, ništa me zanima i me ustrašio sam posle. Pa, dobro, želim otići na olimpijske igre i želim posjetiti šampion u olimpijskim igrama i želim da se nici imaju još jednog šampiona u olimpijskim igrama. Moraju biti zdravi, a da bi bili zdravi moraju se baviti nekim sportom. I ono, što manje izlazaka mi se mogu da izađe, ali ono, što manje. I većinom više se bave sportom.